Poštovani slušalci, evo nas u kafiću Cozy Corner. Sa nama je Draženka koja će izvući nagrade za ovaj martovski ciklus koji smo imali na talasima radija M. Getterberg. Zdravo, Draženka. Dakle, imali smo tri sponzora. Najvrijedniju nagradu dodijelio nam vaš radio M. Getterberg, to je digitalna kamera Olympus. Zatim Espresso kompanije 3 kg kafe, Espresso kafe i firma Isak Dek zamjenu guma. Prema tome, evo, sad ćemo krenuti od ove, ajmo reći, najmanje nagrade, Isak Dek, zamjena guma, da vidimo, samo da kažem jedno pravilo, znači, pošto neka imena imaju po tri puta ovdje u ovoj našoj, evo vidite tu, imaju sedeljice sa imenima, neki se po tri puta tu nalaze, međutim, ako budu jednom izvučeni, automatski dalje gube pravo na izvlačenje ostalih nagrada. Pa eto, šta im Bog da, nek Draženka promiješa. Evo, sad ćemo ih malo promiješati, da vidimo, znači, zamjena guma. Aj se pet. Evo ga, to je Nijaz Vujanković. Gospodin Nijaz, čestitam. Evo, lijepo. Nijaz Mujkanović, čestitamo, znači zamjenu guma dobio Nijaz Mujkanović. Idemo dalje, znači druga nagrada, 3 kg Espresso kafe firme Espresso kompanije. Evo sad ćemo opet malo premiješati, da vidimo, ko će dobiti 3 kg. I ko će nas pozvati na kavu? Mirsad Đanić. Mirsa Đanić, 3 kg Espresso kafe, čestitamo. I prva nagrada je digitalna kamera Olympus. Olympus, stajem, bravo. Sad ćemo vidjeti koje sljedeće dobiti. Suad Jaganjac. Suad Jaganjac, dakle svoju digitalnu kameru, čestitke i Suadu. Eto, to je bilo izvlačenje naših super nagrada na radiju M. Getterberg za mjesec mart. Svim sretnim dobitnicima čestitamo. Hvala lijepo Draženki. Pa ćemo je zavoliti opet nekad da nam izvlači nagrade. Kad je ovako Draženka na kraju njeno ime. Hvala lijepo. Hvala.